U cilju zaštite i unapređenja ribljeg fonda u sportsko-ribolovnom klubu Nikšić u kontinuitetu realizuju brojne aktivnosti. Već naredne sedmice bit će organizovano poribljavanje jezera Krupac, Slano i Grahovsko, kaže predsjednik kluba Vujica Lalić. Ističe da u Nikšićkim jezerima ima dovoljno ribe. Mi ćemo poribiti u toku iduće nedelje. Poribit ćemo sa jednom tonom Krupac, sa jednom tonom Slano jezero i sa 250 kila Grahovsko jezero. Tako da ćemo biti zabranjeno od 7 do 10 dana i onda ćemo pustiti da izlov ribe. Ove godine članovi SRK Nikšić planiraju da učestvuju na 19 regionalnih takmičenja, a tu su i dva svjetska prvenstva u tri discipline. To je fly fishing, lov ribe udicom na plovak i šarenska disciplina. Znači tri discipline koje sve tri su zastupljene. Imamo oko 27-8 takmičara koji se ima treba registracija, registrovati na nivou saveza. Tako da su svi naši takmičari što se tiče toga ispraćeni sa beđevima, tako da se sve zna, znači radi se profesionalno. Osobito zadnje dvije godine smo stvarno napravili jedan veliki uspjeh. Posebno bi istekao prošlu godinu Zlatnu uključivu, mislim na Balkanu, jedan najboljih takmičenja. U odnosu na prošlu ove godine promijenile su se cijene ribolovnih dozvola, pojašnjava Željko Vukutić iz ribočuvarske službe. Znači godišnja dozvola za naše članove 60 eura, sad imaju tu stranci, su uključeni posebne cijene dozvola, znači imamo na Grahovskom jezeru neki dodatak od 5 eura za sve koji dođu do pecaju na Grahovsko jezero, jer to je revir koji posebno pazimo i brinemo njemu, razvijamo tamo i pokušat ćemo jedan dio toga da rečemo ribolovnog turizma tamo da ostvarimo u tome pravcu. Što se tiče drugoga, dnevna dozvola je ostala na istoj cijeni koja je bila prošle godine, tako da to je za sad. Mi smo ipak najjeftiniji kad bi pogledali cijenu u regionu ili oko nas, opštinama. Sportsko-ribolovni klub Nikšić u okviru svojih ovlašćenja svakodnevno sprovodi kako redovne, tako i vanredne akcije pojačanog nadzora na vodama kojima gazduje. Vrši se kontrola količine i vrste ulova, mamaca, pribora i sredstava za ribolov.